صوت من الغور أم نور من الغار أم ومضة الفكر أم تاريخ أسرار يا عيد عمري ويا فجري ويا أملي ويا محبة أعماري وأقطاري صوت من الغور أم نور من الغار أم ومضة الفكر أم تاريخ أسرار يا عيد عمري ويا فجري الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زاهر في قد الله جل شأنه بدون سيما صلوات السلام لبسني الله وبسنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاجة أزيشني الله تبارك وتعالى وبيكو يبيرو يتبوتي صلى الله جل شأنه إستيسكم بغو بيازم شكينمو يتمرتي واسمك وبراوي مسلمان Allah tabaraka ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću od onih koji će umrijeti samo kao pravi musliman. Uz Allah tabaraka ta'ala pomoć nastavimo večeras da govorimo sa našim predavanjima iz akide, iz osnova islamskog vjerovanja. I ovo je naše četvrto predavanje. I kao što vam je poznato da smo u prošlom predavanju počeli da govorimo وتوحيد الالوهيه ونجمو što islamski učenjaci nazivaju tevhid al-uluhiyya znači kao što smo pojasnili to je vjerovanje da Allah tbaraka ve taala jedini taj koji zaslužuje da se obožava i da svaka vrsta ibadeta se smije uputiti jedino Allahu tbaraka ve taala znači još jednom ponavljamo što znači vjerova što znači tevhid al-uluhiyya tevhid al-uluhiyya znači da vjeruješ i da si ubijeđen a bez toga neće biti potpuno tvoje vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala, da je jedino Allah tabaraka wa ta'ala taj koji zaslužuje da se obožava. I da svaku vrstu ibadeta možeš i smiješ, odnosno smiješ, da uputiš samo Allaha tabaraka wa ta'ala. I u prošlom predavanju, cijelom predavanju smo govorili šta to znači. Govorili smo o tome kroz Kur'an i kroz sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Također ono na što želim da napomenem jeste da smo vidjeli prije svega, kako Kur'an na različite načine poziva ljude da obožavaju samo njega, subhanahu wa ta'ala. Pa smo vidjeli da Allah, tabarak wa ta'ala, u nekim ajetima naređuje da se on obožava i zabranio da mu se čini širk. Zatim, u nekim ajetima pojašnjava da cilj našeg stvaranja i svega što se nalazi na dunjaluku i cilj stvaranja čovečanstva uopšte je samo to da ljudi robuju Allah, tabarak wa ta'ala. Zatim da je Allah tabarak wa ta'ala kroz historiju čovečanstva slao poslanike samo da bi ljudima naredili da obožavaju njega. Da obožavaju Allah tabarak wa ta'ala. A da se klone obožavanja svih drugih stvari i predmeta mimo Allah tabarak wa ta'ala. Zatim također kako nam Allah tabarak wa ta'ala govori da on kao tvorac, da je jedini on taj koji zaslužuje da se obožava. Kako ljudi mogu da obožavaju nešto zašto su ubijeđeni u svojim dušama da ne donosi nikakvu koristi štetu. Kao što na primjer ovo drvo. Ovo drvo nikako ti ne može donijeti, ni korist ni štetu. Osim da od njega napraviš nešto pa da ti služi ovako kao stol ili stolica. Međutim, ovakve predmete kao što su kamenja, kao što su kipovi koji su napravljeni od drveta, od kamena, ljudi obožavaju. I klanjaju im se. I čine im ruku, i čine im seđdu, i od toga strahuju. Da Allah tabaraka ta'ala od toga sačuva. Zatim smo vidjeli kroz sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, odnosno kroz hadise Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kako je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u svojim hadisima zabranio mnoge od stvari, odnosno mnoge stvari koje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranio iz toga zato što vode u širk, zato što vode u obožavanje nekoga drugog mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa smo vidjeli kako je kad smo poslanika alihi salatu wasalam došla zabrana veličanja kaburova, kulta umrlih, kako je poslanik sallallahu alihi wasalam zabranio da ljudi vješaju ikakve narukvice, ikakve stvari za koje vjeruju da im donosi korist ili da im odnosi štetu. Zatim kako je poslanik sallallahu alihi wasalam zabranio ovo, znači one su stvari koje smo spomenuli. Međutim, večeras, ćemo se uz Allahu tabaraka wa ta'ala pomoć zadržati na jednoj stvari, koja će biti na jedan način ponavljanje onoga što smo spomenuli prošli put, međutim, u isto vrijeme jedna veoma bitna stvar. A to je da sve one stvari koje smo prošli put spomenuli, da vidimo
kako su iste te stvari došle u govoru učenjaka hanefijskog mezheba. U govoru učenjaka hanefijskog mezheba. Znači, hanefijskog mezheba pravne škole koja je zastupljena na ovim prostorima. Gdje želimo da kažemo, da kada kažemo ljudima da se ne zaklinju ni sa čim drugim osim sa Allahom, to jeste kada čuješ čovjeka da se zakune majkom ili babom, pa mu kažeš nemoj to učiniti, to je širk. Neki ljudi kažu to je pretjerivanje, kakav širk, kakav kufr, nisam se zakleo radi toga ili radi toga. Zatim kada kažemo ljudima da je u sunnet poslanika alejhi salatu vesselam došlo zabrana veličanja kaburova, turbeta, što ljudi običavaju da veličaju, da Allah tebareke ta'ala toga sačuva, znači nisi došao sa nečim novim. Znači ta stvar je došla u govor učenjaka hanefijskog mezheba. Pa tako na samom početku želim da dadnem nekoliko bitnih napomena kao uvod. A to je prije svega, braćo, da hanefijski mezheb kao pravna škola, a znamo da u islamu imamo četiri pravne škole, četiri poznate ili najpoznatije pravne škole, jer kroz istoriju islama bilo je više pravnih škola. Jer u stvari koliko je bilo islamskih učenjaka koji su se smatrali učenjacima fikha, toliko je bilo i pravnih škola. Međutim, neki od tih učenjaka su iza sebe ostavili veliki broj učenika koji su nastavili da prenose njihovo znanje, a neki od njih nisu iza sebe ostavili veliki broj učenika. Pa je tako vremenom ostalo i postalo običajno, odnosno ostale su četiri pravne škole. A to je hanefijska pravna škola, malikijska pravna škola, šafijska pravna škola i hanbelijska pravna škola. Ili ova četiri mezheba. Mada, znači kažem vam da je nekoliko stoljeća na određenim prostorom u islamskom svijetu, na primjer, bio zastupljen mezheb, odnosno pravna škola imama Evza'ija. Pravna škola imama Evza'ija, imam Evza'ij, kojeg imam običaj da čujem. Također, pravna škola Davuda Zahirija, ili Zahirijska pravna škola, nekoliko stoljeća bila zastupljena također na određenim prostorima, međutim, da tako kažemo, izumrla je. Međutim, od onih pravnih škola koje su ostale su ove četiri pravne škole koje smo spomenuli. Šta u stvari znači mezheb ili pravna škola? Draga braćo, mezheb ili pravna škola je u stvari mišljenje jednog imama ili nekoliko njih, koje je počelo da se zabilježava u knjige i koje je počelo da se prenosi sa generacije na generaciju. Pa tako, na primjer, kada je bio za vrijeme imama Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, bilo je još učenjaka koji su bili na njegovom rangu, koji su bili na njegovom nivou. Međutim, znanje i mišljenja ti učenjaka nisu se bilježila kao što je to bio slučaj s Ebu Hanife. Allah tabarak wa ta'ala je dao Ebu Hanifi, dao mu je učenike. Kao što je, na primjer, bio Ebu Yusuf. I kao što je bio Muhammed ibn Hasan Šejbani. I kao što je bio Zufar. Koji su se, da tako kažemo, veoma brinuli o mišljenjima imama. Iako su se u mnogim stvarima suprotstavljali njegovim mišljenjima. I zato kažemo da je mezheb mišljenje jednog imama ili više imama. Zato, na primjer, u hanefijskom mezhebu ćete vidjeti, kada čitate, kaže se, međutim, to je mišljenje Ebu Yusufa. Jel to je mišljenje Muhammeda? To je mišljenje koga? Ebu Yusufa ili Muhammeda. Ebu Yusuf i Muhammed su bili ko? Bili su učenici imama Ebu Hanife. Dvojica najpoznatiji opet njegovih učenika. Dok imam imao i drugi učenik kao što je bio Zufar, na primjer Zufar, još drugi. I to je mišljenje počelo da se prenosi sa generacije i generaciju, da se bilježi u knjigama, da kad je koje se nalaze na položaju kadiluka, da su počeli da donose presudu shodno tim fetvama, odnosno fetvama Ebu Hanife i tako dalje. Znači, draga braću, to je pravna škola. Tako isto sa pravnom školom, odnosno sa mezhebom imama Šafije, imama Malika, imama Ahmed ibn Hanbala i drugih. I zato sve ove škole, obratite pažnju, sve ove škole su se gradile, odnosno temeljile na temelju Kur'ana i Sunneta. Na temelju Kur'ana i Sunneta. I zato svaka ova pravna škola, kada se vratite na njihovo načelo, kažu osnova naše pravne škole je Kur'an i Sunnet. Međutim, poslije toga dolazi do određene razilaženja. To je, na primjer, da li se daje prednost ashabima iz, da kažemo, ovom ili ovom ashabu. Jer, na primjer, mezhab gdje je nastao, odnosno gdje je živio imam Ebu Hanife, je bio koje je bilo mjesto? Bila je Kufa. A u Kufu je došao kod ashaba Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Je došao Ibn Mes'ud
I zato je Abu Hanife mnogo svoje mišljenja vezivao za fetve Abdullah ibn Mas'uda. Dok neki drugi mezheb koji je nastao u drugom mjestu je više vezao fetve za svoje mišljenje za fetve ashaba koji je bio, živio i umro u toj sredini. Tako da u određenim stvarima su se razilaze. Naprimjer, ima Malik veliku prednost daje praksi stanovnika Medine, što se naziva amelu ahli Medine. Veliku važnost daje praksi stanovnika Medine. Znači, to su neke stvari oko koji su se razilazili i tako da su nastala i određena razilaženja. Međutim, u osnovi, svaki od tih mezheba je građen na Kur'anu i Sunnetu. I zato želim ovdje da tu sad napomenemo, a to je da je mezheb imama Ebu Hanife, mezheb koji je građen na Kur'anu i Sunnetu, znači prihvaćen, priznat mezheb kao i svi drugi mezhebi koji je unutar ahli sunnata wal džemaata. I zato kada se na primjer za neko kaže da je Hanefija, da je hanefijskog mezheba, da je Šafija, šafijskog mezheba, znači to ne znači da je čovjek izašao iz Kur'ana i Sunneta. Čovjek je na Kur'anu i Sunnetu, međutim mišljenja svoje uzima shodno fetvi dotičnih učenjaka. Iako, normalno, ono što je došlo na jeziku svakog od ovih imama, jeste zabrana slijepog slijedjenja njihovog mišljenja. Zabrana slijepog slijedjenja njihovog mišljenja. To jeste da čovjek vidi vjerodostojan hadis, međutim da ostavi taj vjerodostojan hadis i da uzme po mišljenju tog imama. I zato je došlo na govoru Ebu Hanife, da mu se Allah tabaraka wa ta'ala smiluje, iza sahal hadithu fa huwa mezhabi. Kada vam dođe vjerodostojan hadis, to je moj mezhab. Kada vam dođe vjerodostojan hadis, to je moj mezhab. I zato, ako čovjek u određenim stvarima izađe iz okvira mišljenja Ebu Hanife, ne znači to da kudi Ebu Hanifu, ne znači to da kaže Ebu Hanifu da ne zna. Ne, neko čak vidimo da za Ebu Jusufa i Muhammeda se kaže da su se razišli od imama Ebu Hanife u trećini mes'ela. U trećini pitanja su se razišli od imama Ebu Hanife. I kažu da je odnos Ebu Jusufa i Muhammeda prema Ebu Hanifi isto kao što je odnos imama Ahmeda prema imamu Šafi. Jer imam Šafi je bio učitelj, odnosno imam Šafi je bio učitelj imama Ahmeda. A jedan i drugi imaju svoju pravnu školu. Dobro. I zato, znači, ukazivamo da je mišljenje Ebu Hanife građeno na Kur'an i sunnetu Allahu od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Dobro. Zašto ovdje sada baš da spomenemo mišljenje učenjaka hanefijskog mezheba. To spominjemo iz razloga zato što od kada Islam došao na ove prostore, jedini mezheb sa kojim su se ljudi ovdje na ovim prostorima upoznali bio hanefijski mezheb. Znači na ovim prostorima jedini mezheb sa kojim su se ljudi upoznali bio hanefijski mezheb. Znači u nekim sredinama imamo da imate dva mezheba, da imate tri mezheba, da imate četiri mezheba. Međutim, ovdje se ljudi upoznali se samo sa jednim mezhebom. U isto vrijeme, mezheb imam Ebu Hanife je najrašireniji mezheb. Znači, kada bi pogledali broj ljudi koji slijede pravnu školu Ebu Hanife, vidjeli bi da je to najbrojnija pravna škola. Allah tabarak wa ta'ala je dao taj baričet imamu Ebu Hanifi, da su se njegova mišljenja raširila više nego mišljenja drugih imama. Da su se njegova mišljenja raširila više nego mišljenja drugih imama. I to spominjemo zato kao što rekoh, što su se ljudi ovdje upoznali još od dolaska Islama jedino sa mišljenjem Ebu Hanife. Odnosno onome što je hanefijskoj pravnoj školi. Međutim, danas, kada se dođe sa nekim stvarima koje su sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koje ćemo spomenuti, i koje su također u saglasnosti sa hanefijskim mezhebom, ljudi misle da je to suprotno hanefijskom mezhebu. Jer ljudi misle da je hanefijski mezheb ono što ljudi danas znaju od vjere. Ono što ljudi danas znaju od vjere, a da Allah tabaraka ta'ala sačuva, ono što ljudi danas znaju od vjere je malo. Ono što danas ljudi znaju od vjere je malo. I zato nije hanefijski mezheb se ono što ljudi koji se pripisuju hanefijskom mezhebu kažu da je hanefijski mezheb. Nego hanefijski mezheb je poznat, on je spomenut i odnosno zabilježen, mišljenja se nalaze u tim djelima, tako da nema bojaznosti za tu stvar. Također bih želio da napomenem jednu stvar koja je vama bitna, a to je da jedna od stvari na koje se puno temelju imam Ebu Hanife rahmetullahi alaihi je bilo slijedjenje sunnata i borba protiv novotarija. Slijedjenje sunnata i borba protiv novotarija. I druga stvar je bilo savjetovanje drugih, a posebno savjetovanje vladara. I zato je Khatib al-Baghdadi u svom djelu Al-Kifaje fi ilmi al-Rivaje spomenuo predaju od Abdullah ibn Mubaraka. Znate ko je bio Abdullah ibn Mubarak?
taj poznati učenjak i muđahid, koji kaže čuo sam Ebu Ismeta, jednog od učenjaka, da je pitao Ebu Hanife, amman na'khudhu al-athar, mimman ta'muruni an asma' al-athar, kaže od koga da slušam predanja, to jest od koga da uzmam znanje, znači uputi me na koju ulemu i kod koga da uzimam, od koga da ne uzimam. Međutim, opet, obratite pažnju ovdje, kaže, od koga da slušam athar? Athar znači predanje. Tu podrazumijeva prije svega hadisa Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, a zatim predaje od ashaba. Jer predaje od ashaba, odnosno njihova mišljenja, njihove fetve, po pitanju onih stvari koje nisu došle jasno u Kur'anu i sunnetu, su kod islamskih učenjaka veoma, veoma bitna stvar. I zato svi oni daju prednost fetvama ashaba nad svojim ličnim mišljenjima. I zato je imam Muhammed ibn Hasan al-Shaybani napisao knjigu, i ta knjiga se danas nalazi u dva toma, Kitabul Athar, knjiga predanja, gdje spomenuo fetva ashaba i učenjaka poslije ashaba po pitanju raznih fikskih pitanja. Prvo čovjek upitao Ebu Hanife od koga da slušam predanja, pa mi je rekao min kulli adlin fi hawahu illa shi'ah. Kaže, slušaj od svakog pravednog koji je pravedan po pitanju svojih strasti. Što znači po pitanju svojih strasti pravedan? Znači ne slijedi svoje strasti. Uzimaju od svakoga koji je pravedan, osim od šija. Jer, pogledajte, znači imam Ebu Hanife živio u Kufi. A to je bilo, znači, od glavnih mjesta gdje se razvijao šiizam. I odakle je počela ta ideja. Kaže, da slušaš i uzimaš od svakoga osim od šija, jer kaže, osnova njihove vjere, znači dalje pojašnjava Ebu Hanif, Ebu Ismatu, jer kaže, osnova njihove vjere da zabludjelim smatraju ashabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer osnova njihove vjere je da zabludjelim smatraju ashabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači to je prva grupa. Znači od koga? Od šija, od novotara. Druga kategorija, وَمَنْ أَتَ السُّلْطَانَ تَايَعًا. Kaže, druga kategorija, odnosno druga osoba, jesu učenjaci koji se, da tako kažem, ulizivaju vladarima. Pa kaže Ebu Hanife, kaže, ja ne kažem da im oni govore loše ili da im lažu, međutim, zato što su blizu njima, običnom svijetu su dali sliku da im podržavaju onome na čemu su oni. Razumijete li? Znači, obično svijetu su dali sliku da ih podržavaju na čemu su ti vladari od svoje nepravde. I zato možete imali priliku da čitate da Ebu Hanife, čak u nekim predavanjima se kaže da Ebu Hanife umro u zatvoru. Ebu Hanife je jedan put ili više puta bio bičovan od strane vladara. Zbog čega je bio bičovan? Zato što nije tio da se prihvati kadiluka. Znači, zato što nije tio opoziciju. Znači, pogledajte, ima kroz istoriju sama, imate primjera ljudi koji su bičovani zato što nisu htjeli poziciju. Znači, on kaže, bit ćeš kadija, on kaže, neću biti kadija. I kad je došlo do vladara, da je rekao da neće biti kadija, kaže da se je zakleo, pa je rekao, Allaha mi, ili će biti kadija, ili ću ga bičovati. Pa kaže mu, Ebu Hanife se je zakleo, pa kaže, sad ćemo vidjeti čija je zakletva jača. I nije htio da popisi Ebu Hanife u svojoj zakletvi, i onda ga je bičovao. I bio je u zatvoru. Znači, bio je zatvoren i bičovan zato što se nije tio da prihvati kadiluka. Zbog čega nije tio da se prihvati kadiluka? To jeste da presuđiva ljudima zato što se je bojao da može presuditi nepravedno. Ili zato što se, jedni kažu zato što se je bojao, znači da možda nekada da će se vršiti pritisak od strane vladara da presudi onako kako vladar hoće, pa da ne bi dolazio u takvu poziciju, imam Ebu Hanife nije tio da se prihvati kadiluka. I onda na kraju kaže, ove dvije skupine ljudi ne treba da budu imami drugima, da budu predvodnici drugima. To jeste novotari i to jeste oni koji su bliski vladarima. Znači, pa pogledajte sada ovdje, znači, da ono što je došlo, je li tako, znači, u riječima Ebu Hanife, jeste ta velika privrženost sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I druga stvar, da tako kažemo, širenje tog sunneta, odnosno naređivanje drugima, a posebno vladarima onima u koje drugi ljudi gledaju. Pa kao što sam rekao, večeras ćemo možda ponoviti od neke od onih stvari koje smo već spomenuli, međutim, iz razloga
da vidimo da sve te stvari koje smo spomenuli, da su one stvari u skladu sa hanefijskim mezhebom. Mada ne kažemo ovdje da je osnova bilo koja pravna škola, ne. Nego osnova je Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Osnova je, je li osnova pravna škola? Je li osnova mišljenja Abu Hanife? Nije. Osnova je Kur'an i sunnet. Međutim, osnova je Kur'an i sunnet. I onda, posle toga, kada dokazivamo određenu stvar, kažemo, i rekao je taj učenjak, i rekao je taj učenjak. Znači, ne daje se prednost bilo kojem imamu nad ajetom i hadisom poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato, na primjer, kao prvu stvar spomenut ćemo govori učenjaka hanefijskog mezheba po pitanju dizanja kaburova i veličanja kaburova. Zbog čega? Zato što smo vidjeli i rekli da prvi širk, odnosno prvo nevjerstvo i širk i prvo odstupanje od pravog puta koji se desio u istoriji čovječanstva, desio se je kako? Desio se je? Prema, radi kaburova. Znači, prvi širk koji se desio, obratite pažnju još jednu na ovu stvar, prvi širk koji se desio u historiji čovječanstva, u historiji čovječanstva, prvi put kada su ljudi počeli da Allahu tebarak ve ta'ala pridružuju i pripisuju druga, desilo se za vrijeme kojeg poslanika? Za vrijeme Nuha alaihissalam. Desilo se kako? Desilo se preko kaburova. Zato što su ljudi počeli da veličaju kaburove, znači šeitan im je došao i rekao im nek vas to podsjeća na ibadeti dobrih ljudi. A to opet bio na kaburovima dobrih ljudi, ne na kaburovima nevjernika, nego na kaburovima dobrih ljudi. Pa kaže se, pa kada je zaboravljeno to, hatta idha nusila ilm ubidat. Pa kaže, kada je zaboravljeno to znanje, onda su ljudi počeli da ih, onda su počeli da obožavaju. Znači ovo je došlo u predanjima, kod predanjima u sahihu imama Buharije. Predanjima sahihu imama Buharije. I zato je došlo u velikom broju hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranio da se, da tako kažemo, kaburovima pridaje ikakva važnost. Normalno, čovjek će se zakopat, označit će se. Međutim, da sada ljudi to grade na tome, da radi ovo, znači sve je došla zabrana. Znači, došla je zabrana da se gradi što na kaburovima. Došla je zabrana da se klanja blizu kaburova, da se klanja unutar kaburova, da se klanja prema kaburovima i tako dalje. Sve je to došlo kao što smo prošli put spomenuli. Imam Kasani, a spominjali smo možda nekada ko ima Kasani. Imam Kasani je bio jedan od velikih učenjaka hanefijskog mezheba. I njegovo poznato djelo se zove Bedaju sanai' fi tartibi šara'i'. Bedaju sanai' fi tartibi šara'i'. Znači, gdje on stvari prokomentarisao knjigu svog šeha, imama Samarkandija, koji se zove Tuhfetul Fuqaha. Tuhfetul Fuqaha. To je bio njegov šeha. On je prokomentarisao tu njegovu knjigu. I poslije toga se desilo šta? Oženio mu kćerku. Znači, kad je šejh vidio kako je dao komentar, kako mu je prokomentarisao njegovu knjigu, znači njegovu kćerku mu je, svoju kćerku mu je dao kao ženu. I kaže se da je ta knjiga Bedaju sanai, da je to bio mehr za njegovu kćerku. I zato se kaže šaraha tuhfetahu wa tazawwaja ibnatahu. Prokomentarisao je njegovo djelo Tuhfe, pa je poslije toga oženio njegovu kćerku. Kaže Imam Kasani, wa kariha Abu Hanifata al-bina' 'ala al-qabr وأن يعلم بعلامة وكره أبو يوسف الكتابة عليه. كاش إمام كساني إمام أبو حنيفة سمعت رو بكو جنيم وده إناش وحنفيس ومذهبه كذا سكاش مكروه مكروه مقو بيت دوية دوية برستة ناشي مكروه كوية أنو شتو مي سمعت رمو مكروه كذا كاش مو مكروه ناشي توسي دوية مكروه تنزيها مكروه تحريما مكروه كوي أصفاري حرام مكروه كوي أصفاري حرام مجوتيم تا زابرنا. Učenjaci hanefijskog mezheba kažu, kada zabrana dođe hadisom koji nije mutawatir, onda se to naziva karahe tahrimija. Pa kaže, Ebu Hanife smatrao pokuđenim gradnju na kaburovima, na kaburu. Znači da čovjek iscementira, da bilo kako ogradi, da ogradi kabur. Kaže, vadni u'allame bi alameti. I da se označava. A kaže, Ebu Hanife smatrao pokuđenim da se na kaburu išta piše. Jedan broj učenjaka, mada je džumhur je na stanovništvu, da se na kaburu neće ništa ni pisati. Da se ne napiše, na primjer, ime onoga koje je zakopan. Mada jedan mali broj učenjaka smatraju da ukoliko se boji da će se izgubiti, znači gdje je ko zakopan, da je dozvoljeno da se napiše. Međutim, to je dozvolio jedan mali broj učenjaka. Većina nije dozvolila čak niti da se napiše ime onoga koji je tu zakopan. وقال ابو حنيفه ولا ينبغي ان يصلى على ميت بين القبور. اي كاجب حنيفه
ne treba da se dženaza, misli da se, na dženaz namaz, ne treba dženaza da se klanja među kaburovima. Ne treba da se dženaza namaz klanja među kaburovima. Nego treba da se klanja gdje? Da se klanja ban kaburova. Da se klanja ban kaburova. Zbog čega? Zato što je poslanik sallallahu alaihi wasallam zabranio da se klanja prema kaburu ili da se klanja, među kaburovima. U drugi stvari koju smo rekli i spomenuli, da je također došlo da je poslanik sallallahu alaihi wasallam zabranio, draga braćo, to je zabrana zaklinjanja sa nečim ili sa nekim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači da se čovjek zakune majkom, ili da se čovjek zakune babom, ili rahmetami ovoga, ili da se zakune ovim, itd. ili ovim ili onim. Znači došlo je to kao zabrana. Zbog čega? Zato što onaj sa kim se zaklinješ, nema sumnje da ga veličaš sa tim, da ga sa tvojom zakljetvom veličaš. I zato je došlo, kao što smo bili spomenuli, je došlo hadisa na tu temu Buhari, Muslimu, međutim mi smo spomenuli hadis kod imama Tirmizije, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: men halafa bi ghayri Allahi faqad ashraka wa kafara. Ko se zakune nečim drugim mimo Allaha tabarak wa ta'ala, on je učinio širk ili učinio kufr. Znači kod imama Tirmizije je došlo, ko se zakune nečim drugim mimo Allaha tabarak wa ta'ala, učinio širk ili učinio kufr. Pa je tako došlo u dijelu Al-Bahr Al-Ra'iq, znači jedno poznati dijelo u hanefijskom mezhebu, da se prenosi mišljenje jednog od imama, a to je šejh imam Ali Ar-Razi, da je rekao: ehafu ala men kala bi hayati wa hayatika annahu yakfur. Kaže, bojim se da je u kufr, odnosno u nevjerstvo, bojim se da je u kufr u nevjerstvo otišao onaj koji je rekao, koji kaže tako mi života ili tako mi tvojeg života. Ko kaže života mi ili života ti, ili života mi tvog. Znači došlo da kaže šta, bojim se da je taj čovjek otišao u kufr. Bojim se da je otišao u kufr. U ovim istim dijelima, znači u dijelima, pravim dijelima hanefijskog mezheba se kaže, ako čovjek se zakune nečim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala i bude ubijeđen da je obaveza da izvrši ono radi čega se zakleo, kažu da sa tim jednoglasno odlazi u kufr. Znači ako se čovjek zakune i kaže majke mi ili babe mi, čin ću to i to, i misli da je obavezan da to učini, kod učenjaka hanefijskog mezheba sa tim ide u nevjerstvo. Međutim, ako nema to ubjeđenje, oni kažu bojati se da je ta osoba otišla, da je ta osoba otišla u kufr. Normalno ovo se radi čega? Radi svi ti hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam u kojem se kaže, znači u kojem je došla zabrana se zaklinje nečim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači ako ćeš da se sa nekim zakuneš, zaklinješ se samo Allahom. Čak, znači kao što je došlo i kao što su naglasili, pojasnili, ne zaklinjaš se drugim stvarima vjere, ne zaklinjaš se poslanikami, niti Kabe mi, niti ovoga mi, niti dina mi mana, ko što ljudi, znači imaju običaj da kažu, ne, nego zakljetva dolazi jedino Allahu tabaraka wa ta'ala. Zatim treća stvar, jeste spomenut ćemo govor učenjaka nefijskog mezheba o ljudima koji vjeruju da neko drugi mimo Allaha tabaraka wa ta'ala upravlja. Znači to smo rekli da je to jedan od najvećih musibeta i da to u stvari ulazi pod kategoriju one prve vrste tevhida, a to je gdje smo govorili o tevhidu rububija. A to je da vjeruješ da Allah tabaraka wa ta'ala taj koji je tvorac svega, koji je gospodar i koji jedini upravlja. Znači jedini vjerujemo ko je tvorac svega ovoga? Allah. Ko je gospodar? Allah. Ko upravlja prirodnim pojavama i tisa? Allah tabaraka wa ta'ala. Ko tu osobinu prepiše nekome drugom? Znači kao da je rekao da mimo Allaha tabaraka wa ta'ala ima neko ko upravlja. Kao što smo spomenuli riječi šiitskog imama Homeinija, gdje kaže da sve pojave u prirodi koje se dešavaju, da je to pod nadzorom njihovih 12 pogrešivih imama, da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. I zato učenjaci hanefijskog mezheba u svojim knjigama kažu, men kala arvahul mašajihi hadiratun ta'alam kefar. Ko kaže, odnosno ko ubijeđen, duše, ko kaže sljedeće riječi, ko kaže duše šejhova su tu i znaju šta se događa, kefara, on je sa tim otišao u kufr. Pogledajte, znači imate, znači taj kult, kao što smo rekli, taj kult mrtvi, da ljudi vjeruju, kažu duhovi. Znači jedna su stvar džini, što mogu, znači da imaju određene, znači da se određene stvari dešavaju radi džina. I to nam je normalno poznato, došlo u Kur'anu i Sunnetu. Međutim, znači kada ljudi kažu duša tog i toga došla. I zato, na primjer, znate neki običaj u našem narodu,
imate dosta ti neispravnih običaja koji su vezani za te duše. Pa kažu kada čovjek umre, staviš čašu gdje je umro, zbog čega? Zato što se duša vraća određen broj dana. Jer kažu duša se kreće, duša radi ovo, duša radi. Znači sve su to stvari koje nisu došle u Kur'anu i sunnatu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odatle su došli neki, znači odatle je nastala ta novotarija o kojoj se govori ovdje, da kažu te duše se kreću i te duše upravljaju. I te duše daju, i te duše oduzimaju, i te duše... I zato ljudi dolaze na kaburove, znači kao što smo spominjali, i upućuju dove tim ljudima koji su u kaburovima. Zbog čega? Zato što misle da njihove duše imaju mogućnost kretanja, upravljanja i takve stvari. I zato učinjaci hanefijskog mezheba kažu, ko kaže duše šehova, znači duše pobožnih i dobrih ljudi, su prisutne i znaju šta se dešava samim tim šta on ide u nevjerstvo. Da Allah tabaraka ta'ala se čuva. Također su rekli, kaže, men zanna an al-mayyit yatasarrafu fi al-umur dun Allahi wa i'tiqaduhu wa zalika kafara. Kaže također onaj koji vjeruje da mayyit da može da upravlja stvarima mimo Allaha tbaraka ve taala, a to je također došlo u govor, međutim vremena se na tome zadržavamo, mada ćemo spomenuti neke od tih citata da kažu da duša tog i tog šeha, odnosno taj i taj šeha, da upravlja određenim pojavama i tako dalje. Kaže, ko kaže da mejit upravlja u stvarima mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, i u to je ubijeđen, kefara, on je sa tim otišao u kufr. Također su, kao što imam Sunna Allah al-Halabi al-Makki, umro 1120. godine, također jedan bi od onih koji su kazali i rekli, kaže, wa amma ma zakaruha an fulan wa fulan, annahum ra'auhu ba'da al-mauti yatasarraf, a kaže ono što neki spominju za tog i tog čovjeka, da je viđen poslije smrti, da se kreće, da upravlja, kaže, to su sve laži i to su sve šejtanske objave. Znači, ova stvar, draga braćo, nije mala. Znači, zato ću vam sada spomenuti ovdje samo jedan, odnosno dva citata. Znači, takvih ljudi koji, o kojima govori ovi učenjaci hanefijskog mezheba. Znači, gdje su neki, gdje se pojavili, znači razne sekte i pravci, i oni koji su ljudi smatrani učenjacima, koji su došli sa ovakvim idejama, sa ovakvim vjerovanjima. Pa tako jedan od njih kaže, govoreći kod osnovnom vjerovanju kod muslimana. Sada ovdje konkretno oni ove stvari pripisuju poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Znači da poslanik sallallahu alaihi wasallam, znači čini ove stvari, da upravlja svemirom, da radi ovo, da uvodi u džennet koga hoće, u džehennem koga hoće. Kaže, znači jedan od njih, govoreći osnovnim stvarima koji su vjerovanju muslimana, kaže, ja'taqiduna fihi sallallahu alaihi wasallam annahu ya'lamu al-ghaib. Znači prvo stvar koji kaže jeste da vjeruješ da poslanik sallallahu alaihi wasallam zna gajb. Da poslanik sallallahu alaihi wasallam zna gajb. Znači nije Allah tabaraka ta'ala taj koji zna gajb, nego poslanik sallallahu alaihi wasallam taj koji zna gajb. A koliko puta smo kazali da je poslanik kao i svi drugi poslanici, da je čovjek kao i svi drugi ljudi, Allah tabaraka ta'ala mu je dao određene stvari, da ljude obavijesti određene nadnaravnosti, kao da bi bile dokaz poslanstva. Ne da ljudi vjeruju da je on nešto drugo, da se razlikuje od ljudi. I zato nikada kroz istoriju od prvih priznatih učenjaka i generacija i prvih imama nije rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna gajb. Nego jedini onaj koji zna gajb je ko? Allah tebaraka ta'ala. Međutim, ovdje kažu, od osnovnih stvari po pitanju vjerovanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da vjeruješ da on zna gajb. Wa yu'ti wa yamna. I da poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje i sprečava, znači daje kome hoće na faku. Sprečava od koga hoće na faku, da Allah tabaraka ta'ala sačuva. Ma yaqdi hawa'ij as-sa'ilin, i da on se odaziva potrebama oni koji ga dove, koji pitaju od njega, koji traže, voj farriju kurbat al-makrubin, i da on uzniže belaje, odnosno da otklanja belaje od ljudi. Wa annahu yushaffa'u fi man yasha, i da će on činti šefat onome kome on hoće. Wa yudkhilu al-jannata man yasha, i da uvodi u džennet onoga koga on hoće. Da Allah tabaraka ta'ala sačuva, a kaže i ovo je od najispravnijih vjerovanja, to jeste ove prethodne gluposti i ove stvari kufra, kaže wa inkaruhu min aqbah al-munkarat, kaže nevjerovanje ovakve stvari od najgorih dijela. Znači pogledajte, od stvari koje je nešto možda najgore na što sam ja lično naišao, jeste da Allah tabaraka ta'ala kaže poslaniku sallallahu alaihi sallam, znači pogledajte dokle te stvari vode. Da Allah tabaraka wa ta'ala kaže, ja Muhammad, kulluhum yatlubuna rida'i wa ana atlubu rida'ak. Da Allah tabaraka wa ta'ala kaže, o Muhammede, svi traže moje zadovoljstvo, a ja tražim tvoje zadovoljstvo. Svi traže moje zadovoljstvo, a ja tražim
tvoje zadovoljstvo. Da Allah tabaraka ta'ala sačuva ovakvim stvarima. Također, sljedeća stvar, odnosno četvrta stvar, jeste govor učenjaka nefijskog mezeba osoba koji traže pomoć od nekog drugog osim Allaha tabaraka wa ta'ala. U govoru učenjaka nefijskog mezeba, kao što to kaže šah Valiullah Dehlavi, jedan poznati učenjaka nefijskog mezeba sa prostora Indije, jeste da kaže da onaj koji dođe na kaboru tog i toga, spominje imena nekih kaborova koji su u to vrijeme bile poznati u Indiji, kaže li ajli hađatin yatlubuha, kaže radi potrebe, znači da dođe na kabur radi određene potrebe, da traži od onoga koji je u kaboru, kaže fa innahu athimun ithman akbara min al-qatl wa zina, kaže on je počinio grije koji je veći i od ubijstva i od zinaluka. Počinio je grije koji je veći i od ubijstva i od zinaluka. Zbog čega? Zato što je to grije širka. Kaže i njegov lejse, kaže mithluhu illa mithlu man kana ya'budu al-masnu'at au mithlu man kana yad'u al-lat wal-uzza. I kaže njegov primer takvog ljuda, čovjek koji dolazi na kaborove, nije ništa osim kao čovjek koji obožava stvorene i napravljene stvari ili poput onoga koji obožava Lata i Uzzata. Lata i Uzzata. Lata i Uzzata su božanstva koje su mušljici Mekke obožavali. Također, jedan učenjaka nefijskog mezeba kaže, da sada ne spominje, da se ne zadržava na imenima, da onaj koji dođe na takva mjesta tražeći određene potrebe, kaže فَكُلُّ هَذَا شِرْكٌ وَضَلَالٌ, kaže sve ovo širk i dalalet, يُسْتَتَابُ صَاحِبُهُ فَإِنْ تَابَ وَإِلَّا قُتِلْ, kaže od onoga koji čini ovakve stvari, traži se da se pokaje, ako se ne pokaje, onda se ubija. Da Allah tabaraka ta'ala od tome saču, od toga saču. Također ono što je došlo, jeste u govoru učenjaka hanefijskog mezheba, tačnije u govoru Ebu Hanife, jeste zabrana tevesula preko stvorenja. Što znači zabrana tevesula preko stvorenja? Ovaj izraz tevesul, možda vam je manje poznat, međutim, ukratko ću vam ga pojasniti. Tevesul znači da tražiš, tevesul znači, da tako kažemo, posredništvo. Tevesul znači posredništvo, odnosno posredovanje. Znači da preko određene stvari ili preko određene osobe tražiš da dođeš do nečega. Ovdje se misli da dođeš do Allahu tabarak wa ta'ala zadovoljstva. E sada, posredovanje da se dođe do Allahu tabarak wa ta'ala zadovoljstva, ima vrsta koja je dozvoljena, ima vrsta koja je zabranjena. Ona vrsta koja je dozvoljena jeste da to tražiš putem dobrih djela. Da činiš šta? Dobra djela. I da te ta tvoja dobra djela dovedu do čega? Do Allaha tabaraka wa ta'ala, do Allahovog zadovoljstva. Zatim, na primjer, da tražiš od drugih ljudi da čine dovu za tebe. Kao što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam činio. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam, koji je bio poslanik, je tražio od ashaba da čine dovu za njega. Kao što su i ljudi dolazili kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam i tražili od njega da čine dovu za njih. Da čine dovu za njih. Razumijete li? Međutim, posredništvo koje nije dozvoljeno, je da dođeš i da kažeš, da pitaš, da ti Allah tabaraka wa ta'ala da nešto radi nekoga. I da kaže Allahu dragi, tako ti tvog poslanika, odazovi se mojoj dovi. Ili tako ti tvog poslanika, daj mi to i to. Ili tako ti tog i toga. Znači ne samo poslanika, nego drugih ljudi, tako ti toga, tako ti tog šeha, tako ti ovoga šeha. Znači daj mi određenu stvar. I zato je došlo da Ebu Hanife rahmetullahi alaihi rekao la yanbaghi li ahadin an yad'u Allah illa bihi, niko ne treba niti smije da doziva Allaha osim sa njim. Osim sa njim. Što znači osim sa njim? Osim sa Allahom, da kaže o Allahu, o milostivi, o samilostni, o ti koji si kadar, daj mi to i to. Međutim, da kažeš o Allahu tako ti poslanika, o Allahu tako ti tog šeha, tako ti tog dobrog, da Allah tabaraka wa ta'ala se čuva, znači nije došlo, znači i od stvari su koji vode širk. Iako jedan broj učenjaka dozvolio bio takvu stvar da kaže radi tvog ti poslanika. Međutim, drugi broj ispravno je mišljenje da nije dozvoljeno, pa čak ni sami poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Jer ashabi nisu to činili. Nego ashabi su činili kako? Činili su da su dolazili od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da traže putem njegove dove. Znači ovo su bile stvari koje smo spomenuli, koje su vezane za hanefijski mezheb, odnosno učenjak hanefijskog mezheba, koji je vezan za onu vrstu tevhida koju smo rekli da se zove tevhidul uluhije. Inače, draga braćo,
Mogli smo još ovdje da spomenemo i mišljenja nekih učenjaka s ovih prostora, kao što je to Hasan Kafija Prušćak, kao što je to Mehmed Hanđić, koji su također kroz svoja djela ukazivali na ovakve stvari. I zato možda nekada ako boda buduće da održimo, tako da kažem, ovo ipak jedno usputno predavanje. Ovo je jedno usputno predavanje gdje smo se osvrnuli. Međutim, možda jedan ciklus predavanja da održimo gdje ćemo spomenuti više ovakve stvari. Jer također ima još neke stvari, znači normalno koji sada nisu, napominjem, nisu vezani za temhid, nisu vezani za vjerovanje u Allaha tebarek ve ta'ala, ono o čemu mi u osnovi govorimo, nego su vezani za druge stvari, međutim, ljudi te stvari ne poznaju. Kao što je, na primjer, govor učenjaka hanefijskog mezheba o zajedničkom zikru i posebno onom sufijskom zikru, znači gdje ljudi, znači, onaj, gdje ljudi skaču, okreću se, to nazivaju spominjanjem Allaha tebareka wa ta'ala. Naprimjer, tu ću vam stvar samo spomenuti, da je došlo u dijelu Al-Yatima, da je upitan Hulwani, jedan učenjaka hanefijskog mezheba, amman sammu anfusahum sufije, واختصوا بنوع اللبسة واشتغلوا باللهو والرقص وادعوا لأنفسهم المنزلة كجدا بيو بيتان اليود ما كويسا نزيوا يسوفيا ما كوي ما يبوس ابن أديش وكوي أبلاتي كجا كوي إقرأ يبليشو ناچه مثل إسا كوي سكريشو وصويم ذكروا ما I kaže koji smatraju da imaju posebnu dređu, da su odabrani. Znači samo imaju neke stvari koje ne znaju, niko drugi ne zna, da je obične sitne buranije. Pa kao on je odgovorio, kaže, aftarau ala Allahi kathibanan bihi jinnah. Kaže, to su ljudi ili koji su ludi, znači koji su opsjednuti jinnima, ili su ljudi koji lažu na Allaha tabaraka wa ta'ala. Zatim imam Ibrahim al-Halabi, koji napisao poznato dijelo iz hanefijskog mezheba, Multaqa al-Abhur, znači koji je jedan dio koji je preveden na naš jezik, je napisao jednu posebnu poslanicu, risalu, u kojem je govorio o tom, zajedničkom zikru, odnosno o tim sufijskim zikrom. I također je došlo u dijelu Tuhfetul Mulu, kaže, وَيَجِبُ مَنَعُ صُفِيَ الَّذِينَ يَدْعُونَ الْوَجْدَ وَالْمَحَبَّ عَنْ رَفْعِ سَوْتِ, kaže, obaveza je da se oni koji se nazivaju sufijama, da se spriječe u svom podizanju glasa i tako dalje i drugim stvarima koje čine, kao što je to došlo u dijelu Tuhfetul Mulu. Također, na primjer, još mnoge druge novotarije, kao što su, na primjer, novotarije koje se dešavaju u mjesecu Ređebu. Zato ste možda i vidjeli na nekim džamijama plakate, znači mevludi zikr povodom mjeseca Ređeba povodom Lejletu Ragaiba. Povodom, znači ti nekakvi izmišljeni noći gdje ljudi misle da su to neke posebne noći, pa tako kaže Ibn Abidin, a Ibn Abidin je jedan od najpoznatijih učenjaka hanefijskog mezheba u svojoj haši, na drugoj stranci, na 26. U drugom tomu na 26. stranci, kale fil bahar, da kaže Ibn Abidin, kaže se u dijelu bahar, ومن هنا يعلم كراهته ومن هنا يعلم كراهه الاجتماع على صلاه الرغائب التي تفعل في رجب في او في اولى جمعه منها وانها بدعه كي اذا وغابديمو بوكوجنوست زيدشكوغو بوبلانيا radi obavljanja salatu ragaiba koji se radi u mjesecu Rajab u prvoj džumi i kaže wa annaha bid'a ida to bid'at da je to novotar. Zatim da kažemo još mnoge druge stvari koje su došle, na primjer koje ljudi misle da su daleko od hanefijskog mezheba, kao što je na primjer obaveza puštanja brade i zabrana čak i kraćenja osim u dužini šake. Zatim također da je žena obavezna pokriti svoje lice, zatim propis muzike, odnosno slušanje muzičkih instrumenata koji je na različitim mjestima spomenut u dijelima hanefijskog mezheba. Ja sam imao priliku da napišem nekoliko teksta o tome, jedan zaseban tekst o pokrivanju lica, zatim jedan poseban tekst o propisu muzike u hanefijskom mezhebu. Međutim, kao što sam rekao, znači ovo su stvari koje nisu vezane za našu temu, znači gdje govorimo ovdje o tevhidu, gdje govorimo o vjerovanju u Allahu tabaraka wa ta'ala jednoću. Međutim, možda inša Allah, ako nam Allah tabaraka wa ta'ala, ako nas poživi, podari nam života i vremena, da ovim stvarima održimo još možda nekoliko predavanja. Usput sada će izaći jedna lijepa knjiga, to je Usulu dina عند الإمام أبي حنيفة, koja je prevedena, osnove vjerovanja kod imama Ebu Hanife. Usulu dina عند الإمام أبي حنيفة, to je, koliko se sjećam, doktorska disertacija, koja je prevedena na naš jezik, bar kako sam vidio reklame na nekim internet stranicama, tako koje je jedan veoma dobar izvor za ove stvari o kojima govorimo. Mada ono u osnovi, znači je vezano samo za vjerovanje, znači osnove vjerovanja. A normalno, kao što ste vidjeli, znači ostaje tu još stvari da se govori o nekim praktičnim, da tako kažemo, novotarijama koje ljudi čine.
A Allah najbolje zna. Sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.